Narod zna da je SDA cijelo ovo vrijeme brinula o državi, brinula o stabilnosti, brinula o rješavanju problema u najtežim prilikama, brinula o stabilnosti penzija, brinula o stabilnosti boračkih naknada, brinula o napretku Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji i na kraju ispunili smo sve uvjete za liberalizaciju viza, zahvaljujući po najviše kadrovima SDA. I zato čestitam vam što ćemo od polovine decembra putovati bez viza.